U današnjoj akciji Višeg tužilaštva u Kraljevu privedeno je više osoba iz Prijepolja i Novog Pazara zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja. Na hapšenje funkcionera iz Novog Pazara reagovao je i lider SDPS-a Rasim Ljajić. Ljajić je rekao da je siguran u njih kao u sebe. Radi se o časnim i poštenim ljudima i siguran sam da će se potvrditi da su nevini i da ni jedan dinar nisu uzeli. Ja te ljude poznajem i siguran sam u njih kao u sebe, rekao je Ljajić za portal Nova.rs. Kaže i da je siguran da će istraga pokazati njihovu nevinost. Da li je bilo nekih grešaka u nekim procedurama oko javnih nabavki, ja to ne mogu da znam. To će utvrditi tužilac, ali ponavljam da ono što znam je da ti uhapšeni ljudi nisu uzeli ni dinara, izričiti Ljajić. Povodom spekulacija da su uhapšeni funkcioneri zloupotrebili službeni položaj u vezi sa javnom nabavkom za rasvetu u gradskom parku, a koji je navodno finansiralo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije dok je Ljajić bio na njegovom čelu, lider SDPS-a kaže, to je materijalna greška, ministarstvo nije finansiralo taj projekat, izričit je Ljajić.